Mi iz SNSD-a smo potpuno spremni da institucija Republike Srpske odlučuje o sudbini Republike Srpske, a ne kao Mirko Šarović koji želi da o političkim temama i političkim pitanjima važnim za Republiku Srpsku odlučuje parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. To je suludo, to je potpuno motivisano potrebama dijela međunarodne zajednice koje žele da obezvrede institucije Republike Srpske. Institucije Republike Srpske mogu u skladu sa Ustavom da donesu odluke važne za Republiku Srpsku i mi iz SNSD-a se sigurno nećemo baviti nekim drugim kombinacijama koje nude međunarodni zvaničnici u Bosni i Hercegovini